Prošlo je godinu dana od kako se krv umjesto u službi za transfuziju dariva u okviru akcija dobrovoljnih davanja u Crvenom krstu. Većih problema nije bilo, a što je najvažnije, zalihe krvi su na zadovoljavajućem nivou. Trenutno imamo dovoljne količine krvi, sad s obzirom da pacijenti kojima je krv potrebna stalno dolaze, da to je prosto jedan kontinuitet, tako bi trebalo da i davanje krvi bude kontinuitet, znači da se i u našem gradu dobrovoljni davaoci krvi odazivaju redovno, da ne bi bilo u buduće problema sa snabdevanjem. U Kikinskom Crvenom krstu naglašavaju da su veoma zadovoljni odzivom u dosadašnjim akcijama, kojih je u januaru bilo dve. Da kažemo da je povećan broj davalaca koji se odazvao ovim prvim akcijama. Novi davaoci su uvek važni, važno je animirati mlade, posebno da se uključuju u akcije, jer time daju svoj doprinos. Novi način davanja krvi donio je i probleme, budući da je dugogodišnjim donorima bilo teško da obaveze prilagode određenim datumima kada se organizuju akcije. Ipak situacija je sada drugačija. Mislim da smo do sada već preboleli te početne muke i da sada nemamo značajnijih problema. U 2019. u akcijama dobrovoljnog davanja krvi prikupljene su 134 jedinice dragocene tečnosti. Tokom februara biće organizovane dve redovne i jedna vanredna akcija koja će biti namenjena srednjoškolcima.